Jednom mi je moj poznanik automehaničar rekao jednu rečenicu koju nisam mogao izbaciti iz glave. Ovaj motor nije otkazao slučajno. Bio je projektiran da otkaže točno u ovom trenutku, pogledao sam ga. Bio je potpuno ozbiljan. Otvorio je ladicu punu istrošenih klipnih prstena i izgorjelih turbopunjača i tiho dodao: to je inženjering, ne nesreća. Danas ću vam pokazati što se zaista događa iza kulisa nakon 150.000 km i zašto proizvođači o tome uporno šute. Počnimo. Planirano zastarijevanje. Vaš motor ima rok trajanja. Planirano zastarijevanje asocira se na pametne telefone i hladnjake. Malo tko zna da u automobilskoj industriji postoji već desetljećima i da je znatno sofisticiranije od svega što je Apple ikada smislio. Ne radi se o namjerno lošim dijelovima. Radi se o nečemu znatno suptilnijem, o projektiranju komponenti s tolerancijama dovoljnim da prežive jamstveni rok, ali nedovoljnim da prežive 2 jamstvena roka zaredom. Konkretan primjer. Proizvođač bira klipne prstene 1,5 mm ili 1,2 mm debljine. Deblji žive 2 put dulje, ali koštaju više i stvaraju neznatno veće trenje. Tanji su jeftiniji i daju bolje rezultate u testovima potrošnje goriva, a ti rezultati prodaju automobile na sajmovima i u showroomima. Pa proizvođač bira tanje i tiho zna da će vaš motor početi trošiti ulje negdje između 150 i 180.000 km. To nije teorija zavjere, to je čista ekonomija. Proizvođači testiraju svoje motore stotine tisuća sati. Imaju potpune podatke. Znaju da lanac razvoda u određenom modelu počinje se rastezati između 120 i 140.000. Znaju da turbopunjač u pojedinoj jedinici ima statistički vijek trajanja između 150 i 200.000. I projektiraju rasporede jamstava i servisa tako da se ti problemi pojavljuju točno nakon njegova isteka. Ako to zvuči cinično, to je zato što tako i jest. Tanki klipni prsteni i niska viskoznost, zamka u tehničkim podacima. Moderni benzinski motor radi na temperaturama koje premašuju 200 stupnjeva Celzijusa. Klip se giba nekoliko tisuća puta u minuti. Između klipa i stjenke cilindra postoji nekoliko desetinki milimetra zazora i upravo to ispunjavaju klipni prsteni. U motorima iz 80-ih i 90-ih imali su debljinu od 2 do 2,5 mm. U današnjim motorima, onima koji se hvale niskom potrošnjom i visokom snagom iz malog obujma, debljina iznosi čisto 1 do 1,2 mm. Učinak je jednostavan, nježniji metal brže se troši. Motor počinje trošiti ulje. Potrošnju od 0,3 do 0,5 litara na 1000 km proizvođači danas nazivaju dopuštenom tehnološkom potrošnjom. Vlasnik auta iz 90-ih bio bi preplašen. U novom autu to je norma zapisana u uputama. Druga zamka je viskoznost ulja. Desetljećima je standard bilo ulje 5W40 ili 10W40. Dobra zaštita od zimskih pokretanja pri -15 do ljetne vožnje autocestom pod punim opterećenjem. Danas proizvođači preporučuju 0W20 ili čak 0W16. Zašto? Jer tanje ulje daje bolje rezultate u laboratorijskim testovima. Problem je u tome što laboratorij nije gužva na autocesti, a jedan u srpnju s uključenom klimatizacijom, kad motor radi na 105 stupnjeva. U takvim uvjetima ulje 0W20 postaje iznimno tanka zaštitna obloga. Mehaničari vide ležajeve klipnjača automobila s takvom preporukom koji nakon 130.000 izgledaju kao da su prešli 300.000. Što učiniti? Ne slijediti slijepo minimalne preporuke proizvođača ako vozite po hrvatskim cestama, a ne u laboratoriju. Mnogi iskusni mehaničari preporučuju ulje za klasu bolje viskoznosti, uz poštivanje normi ACEA i homologacije proizvođača. To ne poništava jamstvo. Proizvođač obično dopušta nekoliko viskoznosti, a može spasiti motor od prijevremenog i skupog kraja. Turbopunjač, element koji živi na kredit. Danas je turbopunjač u gotovo svakom novom automobilu. Mali motori 1.0, 1.2, 1.4 turbo zamijenili su atmosferske jedinice 1.6 i 2.0 koje su radile 300.000 km bez većih problema. Reklamiraju se kao napredak, manji obujam, ista snaga, manja potrošnja. U prospektima to zvuči sjajno. U praksi je turbopunjač jedan od najosjetljivijih elemenata u cijelom motoru i jedan od najskupljih za popravak. Kako radi turbopunjač? U najkraćem, ispušni plinovi koji napuštaju motor pokreću rotor koji se vrti brzinom od 100 do 300.000 okretaja u minuti. Da, dobro čitate, to nisu okretaji motora, to su okretaji rotora turbine. Taj rotor pogoni kompresor koji utiskuje zbijeni zrak u cilindre, omogućujući sagorijevanje veće količine goriva i stvaranje više snage iz manjeg obujma. Rotor turbopunjača radi na temperaturama koje premašuju 900 stupnjeva Celzijusa na strani ispušnih plinova. Jedini zaštitni sloj između pokretnih dijelova i uništenja je uljni film debljine nekoliko mikrometara. Taj uljni film ovisi o kontinuiranoj opskrbi čistim, primjereno zagrijanim uljem pod odgovarajućim tlakom. I tu počinje problem koji se tiče ogromnog broja vlasnika automobila u Hrvatskoj. Problem broj 1, hladno pokretanje. Kada pokrenete
motor zimi, ulje ima konzistenciju gušću nego pri radnoj temperaturi. Potrebno je od 20 do 40 sekundi da ulje dođe do ležajeva turbopunjača pod odgovarajućim tlakom i zaštiti sve kontaktne površine. Ako u tih 20 do 40 sekundi jako pritisnete gas, jer žurite na autobus ili jednostavno imate takvu naviku, rotor turbine radi nekoliko sekundi bez odgovarajuće zaštite. Nekoliko takvih hladnih pokretanja uz punu gas pedalu i ležajevi turbopunjača su već trajno oštećeni, mnogo prije nego što se na nadzornoj ploči pojavi i kakvo upozorenje. Problem broj 2. Gašenje motora odmah nakon intenzivne vožnje. Kad vozite brzo, po autocesti, po brzoj cesti, turbopunjač radi intenzivno i zagrijava se do visokih temperatura. Ako odmah ugasite motor po dolasku na odredište, ulje prestaje cirkulirati, a turbopunjač je i dalje vruć. Ulje koje je ostalo u uljnim kanalima turbine doslovno se koksira, pretvara se u tvrdi, crni talog koji pri sljedećem pokretanju motora uništava ležajeve poput brusnog papira. Rješenje je pustiti motor da radi u praznom hodu 2 do 3 minute nakon intenzivne vožnje, prije nego ga ugasite. To je dovoljno da se turbopunjač ohladi na temperaturu pri kojoj se ulje ne koksira u kanalima i ne stvara abrazivni talog. Košta vas to samo 3 minute. Turbopunjač, ovisno o modelu i dobavljaču, košta od 800 do 2500 eura za rezervni dio, plus radna snaga automehaničara koja zna biti značajna. Ali postoji još jedan čimbenik vezan uz turbopunjač o kojemu gotovo nitko ne govori otvoreno. Moderni mali turbomotori imaju znatno veće specifično toplinsko opterećenje nego njihovi atmosferski prethodnici. Motor 1.2 turbo koji razvija 110 konjskih snaga radi na granici svojih termičkih mogućnosti veći dio vremena vožnje. Atmosferski motor 1.6 iste snage radio je uobičajeno ispod 60% svojeg maksimalnog kapaciteta. Ta razlika izravno se odražava na vijek trajanja turbopunjača. Proizvođači to znaju. Upravo zato turbopunjač u modernom malom motoru ima statistički vijek trajanja između 150 i 200 tisuća km. I to nije slučajan broj. To je broj koji su izračunali inženjeri na temelju eksploatacijskih podataka. I to je broj koji obično pada točno nakon završetka jamstvenog roka. Lanac ili remen razvoda, istina koju dileri ne govore pri prodaji. Jedan od najčešće ponavljanih mitova u hrvatskim autoservisima glasi ovako: lanac razvoda traje cijeli život, ne treba ga mijenjati. Ta rečenica odgovorna je za tisuće uništenih motora u Hrvatskoj svake godine. Lanac razvoda nije vječan, trajniji je od remena, ali ima svoje trajanje. I postoji jedan ključni problem s lancem kojeg nema s remenom: lanac ne puca iznenada. On se rasteze postupno, tiho, bez ikakvih upozoravajućih simptoma, sve do trenutka kada je već prekasno. Remen razvoda ima jednu, vrlo važnu prednost: mijenja se planski, u određenim intervalima, obično svakih 60 do 90 tisuća km ili svakih 5 godina, ovisno što nastupi prvo. Trošak zamjene remena razvoda zajedno s vodenom pumpom i zatezačima obično iznosi od 100 do 200 eura, ovisno o modelu. To je trošak za koji znate kada će nastupiti i možete se na njega pripremiti. Lanac razvoda nema planski interval zamjene u većini automobila. Proizvođači deklariraju da traje cijeli vijek motora. Problem je u tome što cijeli vijek motora u njihovom razumijevanju iznosi otprilike 200 tisuća km. Nakon toga lanac, ako nije bio pravilno podmazivan uljem odgovarajuće kvalitete, razvučen je toliko da preskače po cupčanicima ili u krajnjem slučaju puca. Kada lanac razvoda pukne ili itpadne za vrijeme rada motora, klipovi udaraju u otvorene ventile velikom silom i velikom brzinom. Učinak je trenutačan i katastrofalan: uništeni ventili, savijene klipnjače, oštećena glava motora. Popravak košta od 500 do 1500 eura, a ponekad i više, ili odluku o otpisivanju auta. Koji motori posebno pate od problema s lancem razvoda? U Hrvatskoj i zapadnoj Europi najpoznatiji slučajevi su motori BMW N47 i N57, dizelski. Motori Volkswagen i Audi grupe VAG iz serije CA, CBA, razne jedinice 2.0 TDI i praktički svaki moderni benzinski motor s izravnim ubrizgavanjem, gdje je lanac podmazan uljem preniske viskoznosti. Što možete učiniti? Prije svega, ne vjerujte slijepo da lanac traje cijeli život. Ako imate automobil s više od 120 do 130 tisuća km s lancem razvoda, pitajte mehaničara za procjenu njegovog stanja. Preventivna zamjena lanca, ako je to tehnički izvedivo, košta od 300 do 500 eura. Popravak nakon pucanja, višestruko više. I nije uvijek moguć. Koje marke su zaista izdržljive i zašto to proizvođači skrivaju? Rang lista izdržljivosti motora tema je koju proizvođači automobila jako ne vole. I ne radi se o tome da nemaju podatke, imaju izvrsne podatke. Radi se o tome da bi ti podaci, kada bi postali opće poznati, jako otežali prodaju mnogih popularnih modela. Počnimo s pitanjem: odakle znamo koji su motori izdržljivi? Iz nekoliko neovisnih izvora. Prvo, iz osiguravajućih i servisnih podataka koje prikupljaju neovisne potrošačke organizacije. Drugo, iz analiza
analiza tržišta rabljenih automobila, gdje se jasno vidi koji modeli zadržavaju visoku tržišnu vrijednost pri visokim kilometražama. Treće, iz višegodišnjeg iskustva autoservisa koji gledaju iste motore i vide što redovito dolazi na popravak, a što samo iznimno. Na temelju tih podataka mogu se formulirati nekoliko općih zaključaka koji su u Hrvatskoj dobro poznati među mehaničarima, ali rijetko dospijevaju u reklamne prospekte dilera. Toyota i Lexus, marka s dosljedno najboljim rezultatima izdržljivosti motora u masovnoj i premium klasi. Motori Toyota serije R, 1 GR, FE, serije GR, GRFE, a posebice hibridne jedinice iz serije Prius redovito prelaze 400.000 km bez ozbiljnih popravaka. To se događa iz nekoliko razloga. Toyota primjenjuje konzervativne termičke parametre, zadržava deblje klipne prstene čak i po cijenu nešto više potrošnje goriva u laboratorijskim testovima i projektira motore s mišlju na dugi životni ciklus, a ne na impresivne rezultate u mjerenjima. Honda, posebno starije benzinske jedinice serije K20, K24 i R18, R20, ima sličnu reputaciju. Jednostavno konstruirani, bez kompliciranih sustava promjenjivih faza razvoda koji zahtijevaju posebnu pažnju, s vremenom razvoda umjesto lanca u starijim verzijama. Mazda s motorima Scacetiv, primjer je proizvođača koji je svjesno odabrao nešto lošije rezultate u laboratorijskim testovima radi izdržljivosti. Motori Scacetiv G imaju viši stupanj kompresije od većine konkurencije, što pri lošem gorivu može stvarati probleme, ali pri gorivu odgovarajuće kvalitete osiguravaju izvrsnu izdržljivost. I sada druga strana medalje. Motori koji u Hrvatskoj neproporcionalno često pate su prije svega mali turbodizelski i turbobenzinski agregati BAG grupe, Volkswagen, Audi, Skoda, Seat s izravnim ubrizgavanjem goriva. Motori serije 1, 2 TSI, 1, 4 TSI, posebno starije generacije CA i CTKA, 2, 0 TDI. Ne zato što su loše inženjerski, izuzetno su tehnički napredni, ali upravo zato što visoka tehnička naprednost ide ruku pod ruku s visokim eksploatacijskim zahtjevima. Ti motori apsolutno ne opraštaju zakašnjele izmjene ulja, jeftino gorivo niti vožnju bez prethodnog zagrijavanja. Problem je u tome što su to jedni od najpopularnijih motora na hrvatskom tržištu. Prodaju se u desecima tisuća primjeraka godišnje, dolaze u razne ruke, pune se na raznim postajama, a vlasnici imaju različite servisne navike. I svi ti čimbenici zajedno uzrokuju da su hrvatski autoservisi puni motora BAG s kilometražom od 150 do 180 tisuća koji zahtijevaju skupe popravke. Znači li to da treba izbjegavati auta BAG? Ne nužno. Znači međutim da pri kupnji automobila s takvim motorom trebate biti znatno stroži u pogledu servisa nego u slučaju atmosferskog japanskog pendana. Razlika u pristupu servisu može biti razlika između motora koji traje i motora koji otkaže. Statistike koje servisi ne pokazuju na ploči u čekaonici. Sada najzanimljiviji dio, brojevi koji postoje, dobro su poznati stručnjacima, ali rijetko dospijevaju u javne materijale i nikad ne završe na ploči u čekaonici ovlaštenog servisa. Ovlašteni autoservisi u Europi prikupljaju podatke o oštećenjima vozila već desetljećima. Ti podaci dolaze do proizvođača kao povratne informacije i omogućuju usavršavanje sljedećih generacija motora. Ali ti isti podaci govore vrlo jasno. Najveći skok u broju ozbiljnih kvarova motora događa se između 130 i 180 tisuća kilometara. Upravo u tom rasponu kilometraže istječu ili su upravo istekla jamstva na veliku većinu prodanih automobila. To nije slučajnost, to je obrazac. Drugi skup podataka, jednako riječit, trošak pregleda automobila u ovlaštenom servisu raste nelinearno nakon isteka jamstva. To znači da proizvođači projektiraju rasporede pregleda tako da najjeftiniji i najjednostavniji servisni zahvati padaju u jamstveni period, a oni skuplji i složeniji, nakon njegova završetka. U Hrvatskoj situaciju komplicira još jedan čimbenik, kvaliteta goriva. Hrvatske norme o sadržaju etanola u benzinu dopuštaju do 10% bioetanola, E10. Bioetanol ima niži kalorični sadržaj od benzina i veću sposobnost upijanja vlage. U motorima s izravnim ubrizgavanjem, gdje gorivo pada izravno na ventile i klipove, veći udio bioetanola ubrzava stvaranje karbonskih naslaga. Učinak, motori koji u Njemačkoj rade do 200.000 km bez ozbiljnih problema, u Hrvatskoj počinju imati poteškoće s ventilima i injektorima već nakon 140 do 160.000. To nije razlog da prestanete voziti automobil. To je razlog za korištenje premium goriva, posebno u motorima s izravnim ubrizgavanjem. I za češće izmjene ulja nego što preporučuje proizvođač u uputama za korištenje. Što možete učiniti već danas da motor živi dulje? Do sada sam govorio uglavnom o onome što je protiv vas, o projektiranju s rokom trajanja,
o turbopunjačima koji rade na granici termičkih mogućnosti, o lancima koji ne trebaju zamjenu, sve dok nije prekasno, i o gorivu koje ubrzava trošenje. Sada je red na praktični dio, ono što s tim možete učiniti odmah. Prva i najvažnija pravila, češće izmjene ulja nego što pokazuje servisno računalo. U hrvatskim uvjetima, grad, gužve, kratke rute, hladna pokretanja, realni interval izmjene ulja trebao bi iznositi 10 do 12 tisuća km, čak i ako proizvođač deklarirajte 20 ili 30 tisuća. Zašto? Jer norme intervalnog servisiranja ulja testirane su u laboratorijskim uvjetima uz kontinuiranu vožnju optimalnom brzinom. U stvarnosti svako hladno pokretanje, svaki sat u gužvi u praznom hodu, svaka kratka ruta po kojoj motor nije dostigao punu radnu temperaturu, degradira ulje brže nego što norma pretpostavlja. Staro, degradirano ulje najveći je neprijatelj turbopunjača i lanca razvoda. Nemojte ga podcjenjivati. Trošak te pravila. Jedna dodatna izmjena ulja godišnje. To je obično 20 do 50 eura za benzinske motore, više za dizelske. Za tu cijenu možete produžiti život motora za desetke tisuća kilometara. Druga pravila, ne gasite motor odmah nakon intenzivne vožnje. Dajte turbopunjaču 2 do 3 minute hlađenja u praznom hodu. Ako imate automobil s takozvanim turbo timerom, funkcijom dostupnom tvornički u nekim modelima ili mogućom za montažu kao dodatna oprema, vrijedi je koristiti. Treća pravila, zimsko zagrijavanje motora. To je kontroverzna tema. Mnogi kažu da moderni motori ne zahtijevaju zagrijavanje u mirovanju. Istina je djelomično u pogledu motora kao cjeline pri normalnoj vožnji. Nije istina u pogledu turbopunjača i hladnog pokretanja uz visoke okretaje. Dajte motoru 30 do 60 sekundi mirnog rada prije kretanja zimi. Prvih nekoliko kilometara vozite nježno, bez naglih ubrzanja, i držite okretaje ispod 2500 u minuti. Ulje mora imati dovoljno vremena stići svugdje gdje je potrebno za podmazivanje. Četvrta pravila, kvaliteta goriva je važna. U motorima s izravnim ubrizgavanjem i visokim stupnjem kompresije, a takve ima danas većina novih automobila, premium gorivo s aditivi za čišćenje doista smanjuje naslage na ventilima i injektorima i produžuje interval čišćenja. Razlika u cijeni između standardnog i premium benzina je oko 10 centi po litri. Uz 15.000 km godišnje i prosječnoj potrošnji od 7 litara na 100 km, to je razlika od oko 11 eura godišnje. Čišćenje injektora košta od 50 do 200 eura, ovisno o metodi i modelu automobila. Peta pravila, slušajte svoj automobil. Turbopunjač koji počinje otkazivati čisto to signalizira tihim zviždanjem ili laganom vibracijom pri ubrzavanju. Lanac razvoda koji je rastegnut može davati karakteristično metalno klepetanje pri hladnom pokretanju, koje nestaje nakon zagrijavanja. Motor koji počinje trošiti ulje zahtijevat će redovito nadopunjavanje između izmjena. Svaki od tih signala, zanemaren kroz nekoliko desetaka tisuća kilometara, može pretvoriti popravak od 200 eura u popravak od 1500 ili više. Šesta pravila, najmanje očita. Odaberite pravi automobil prije nego dođe do problema. Ako planirate prijeći automobilom 300.000 km, ne kupujte mali turbobenzinski ili turbodizelski motor s dvospojničnim mjenjačem. Ako znate da ćete voziti uglavnom po gradu u gužvama i na kratkim relacijama, kupite atmosferski japanski pandan s klasičnim automatskim mjenjačem ili manualnim mjenjačem. Možda će trošiti litar više na 100 km, ali nećete vidjeti autoservis iz razloga koji nisu planski pregledi i rutinska zamjena potrošnih dijelova. Motor ne mora otkazati nakon 150.000. Vraćam se riječima poznanika automehaničara iz Zagreba. To nije slučajnost, to je inženjering, imao je pravo. Proizvođači su projektirali sustave koji imaju određeni vijek trajanja, ali projektirali su ih s mišlju na minimalne, laboratorijske uvjete eksploatacije. Ako te uvjete prelazite, a u Hrvatskoj gotovo svi ih prelazimo, kroz gužve, loše vrijeme, promjenjive temperature i neujednačenu kvalitetu goriva, vaš motor će živjeti kraće nego što bi mogao i trebao živjeti. Ali ako poznajete pravila igre, možete igrati drugačije. Češće izmjene ulja, dobro gorivo, nekoliko minuta strpljenja pri hladnom pokretanju i nakon intenzivne vožnje, pravi odabir automobila za svoje potrebe. To su alati koje imate u rukama. Ne koštaju bogatstvo, zahtijevaju samo znanje i dosljednost. Motor projektiran na 150.000 km, pravilno eksploatiran, može doživjeti 300.000. Motor projektiran na 300.000, eksploatiran nemarno, možda neće dočekati 150. Izbor je isključivo vaš. A ako ste stigli do kraja ovog materijala i željeli biste znati koji su konkretni motori u 2026. godini na hrvatskom tržištu najpodložniji kvaru i čega svakako izbjegavati pri kupnji, to je tema za poseban video. Ostavite znak u komentarima i pripremit ćemo ga za vas.